Savez sindikata Republike Srpske ne odustaje od zahtjeva da najniža plata u Republici Srpskoj iznosi 1050 maraka, jer kako su i danas ponovili na konsultacijama kod predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića, svaka plata od koje radnik ne može da prehrani porodicu je besmislena. Ono što je top tema jeste iznos najniže plate i mi ne odustajemo od podrške i prijedloga predsjednika Republike i nadamo se da će vlada taj prijedlog prihvatiti i da će najniža plata iznositi 1050 maraka. Također smo razgovarali i to smatramo dogovorenim, to je negdje oko 29 miliona za zaposlene u osnovnom, srednjem i visokom obrazovanju, nauci i kulturi, odnosi se na visoku stručnu spremu, povećanje za 100 maraka, odnosno prva stepenica ili prva etapa postizanja cilja da se izjednače zaposleni u obrazovanju sa drugim korisnicima budžeta, ostaju još dva koraka, dakle to je veliki jaz između plata zaposlenih u obrazovanju, nauci i kulturi i zaposlenih u drugim institucijama koje se finansiraju iz budžeta. Premijeru Srpske svoje prijedloge su iznijeli i iz Republičke organizacije porodica zarobljenih poginulih boraca i nestalih civila, a kao prioritet su delegirali ubrzanje procesa traženja nestalih Srba koji je u zastoju, za što najveću odgovornost nosi Institut za nestala lica BiH formiran 2008. godine. Poražavajući je, kažu, podatak da je u proteklih 15 godina pronađeno i identifikovano svega 59 lica srpske nacionalnosti. Ono što smo potencirali jeste da se pokušaju u nekoj prvoj varijanti rješavati tijela koje se nalaze u spomen kosturnicama, da na taj neki način pokušamo ne ukinuti institut jer je njega nemoguće ukinuti prosto zbog procedure same formiranja, ali da pokušamo na neki način vratiti na entitetski nivo u nekom smislu rješavanja, kažem, za početak bar tijela koja se nalaze u kosturnice, njih je u ovom momentu u tri spomen kosturnice 570. Iz udruženja amputiraca ističu da se sva udruženja proistekla iz odbrambeno-otadžbinskog rata zalažu za povećanje lične invalidnine u idućoj godini koja treba da prati prosječnu platu iz 2023. godine. Naš još možda jedna specifična stvar je bila i vezana za povećanje sredstava za nabavku medicinskih sredstava, jer medicinska sredstva su došla do povećanja na tržištu cijena nabavke medicinskih sredstava. Nadamo se da ćemo u narednoj godini imati veća sredstva za nabavku proteza kako bi imalo što kvalitetniji život. Na sastanku kod Viškovića bile su i predstavnice Udruženja žena žrtava rata Republike Srpske koje očekuju od januara iduće godine povećanje invalidnina od 10% do 12% kako se budu izdvajala sredstva za ostale budžetske korisnike. Nakon današnjih sastanaka iz vlade je saopšteno da je njihov prioritet konstantno poboljšanje položaja radnika, kao i da je u fokusu vlade briga o udruženjima proisteklim iz odbrambeno-otadžbinskog rata, navodeći da će se o tome voditi računa i prilikom izrade budžeta za narednu godinu.